Aleksa Ćirić, teniser teniskog kluba Nikita Rimizijanski iz Bele Palanke, ostvario je veliki uspjeh za ovaj klub kada se plasirao na ATP listi kao jedini igrač iz Teniskog saveza Istočne Srbije, ali i kao jedini igrač od 27 koliko se nalaze na toj listi, a da nisu iz Beograda i Vojvodine. On je ostvario 4 velike pobjede u Subotici na Futures turniru koje su mu obezbedile 1700. Mesto na ATP listi. Kako je za našu televiziju rekao, verovao je u sebi i svoj uspeh, jer su se treninzi i posvećenost ovom sportu isplatili. Ivan je osjećaj, stvarno, igrat ćemo sada više te međunarodne turnire i to je to. Trudim se da treniram preko leta svakog dana, gdje zimi imam problem, baš nemam gdje da treniram, pa putujem Niš, Beograd i tako. Kakvi su planovi za dalje? Koji te turniri očekuju? Pa imam sada u novembru, krajem novembra, decembra, imam najbliže, imamo Češku i Antaliju, Turska. To je nešto najbliže gdje ću vidjeti da odigram neki do kraja godine. Aleksin trener Siniša Rančić kaže da je ostvario velike rezultate ne samo za ovaj klub, već i za tenis u ovom delu Srbije uopšte. On je pored mnogobrojnih takmičenja osvojio i prvenstvo Srbije do 18 godina u dvorani januara ove godine. Također je osvojio u prethodnom periodu i dve ITF titule u dublu u afričkim državama Lesoto i Mozambik, a također je osvojio i master teniskog saveza Istočne Srbije sa 16 godina. Dakle, to su rezultati koji govore o tom jednom dobrom radu u prethodnih godina u teniskom klubu, ali pored Alekse, naravno, mi imamo još tenisere koji su igrali finala, osvajali treća mesta, bili viceprvaci, također igrali i na završnim mastersima teniskog saveza Istočne Srbije. Tako da je to, dakle, jedan rezultat koji naš klub svrstava u jedno od najuspješnijih, kako u Beloj Palanci, tako i šire. Aleksa Ćirić krupnim koracima korača ka vrhu. Njegov trener Rančić dodaje da opština Bela Palanka pruža veliku podršku mladom sportisti. U narednom periodu očekuju ga internacionalna takmičenja, a finansijski momenat i podrška svih ljubitelja sporta je dobrodošla.